Akademsko rangiranje svetskih univerziteta sprovodi Šangajski univerzitet još od 2003. godine. Ove godine univerzitet u Novom Sadu se nije našao među 1000 najbolje rangiranih univerziteta u svetu prema kriterijumima. Međutim, u oblasti prehrambenih nauka i tehnologije kojim se bavi i Novosadski tehnološki fakultet nalazi se na poziciji između 201. i 300. mesta. Sa nama u studiju prodekanka za nauku Tehnološkog fakulteta, profesorka doktorka Zita Šereš. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Hvala na izdvojeno vremenu. Evo, kako sam rekla, Šangajska lista obuhvata manje od 4%, inače svetskih univerziteta, ali kako smo pomenule malo pre u najavi, ove godine univerzitet u Novom Sadu se nije našao među 1000, međutim, Tehnološki fakultet nalazi se na poziciji između 201. i 300. mesta i to su lepe vesti. Jeste, ja sam jako ponosna što pripadam tom kolokativu Tehnološkog fakulteta. Mi smo zadržali u stvari kontinuitet na Šangajskoj listi unazad već dosta godina, možda i 10 godina i više, smo prisutni na Šangajskoj listi iz ove oblasti. Osim toga, znači, Tehnološki fakultet je najbolji iz nauke na univerzitetu, a to se ogleda u objavljivanju naučnih radova i jedno merilo je da objavljivanje naučnih radova po naučnicima, profesorima. I tu u proteklih 4-5 godina Tehnološki fakultet je objavio oko 615 naučnih radova u eminentnim naučnim časopisima, gde su broj autora oko 3-4. Znači, 3-4 naših naučnika je radilo na jednoj temi i u stvari to je po statistici nekoj oko jedan rad po osobi zaposlenom na Tehnološkom fakultetu. Znači da naš kolektiv je veliki entuzijasta, jako voli nauku. I to se vidi i po ovim rezultatima. Da, ja se... I naravno, to ne bi bilo moguće bez aplikacije, apliciranja na naučne, razvojne projekte, tako da naš kolektiv redovno aplicira i kod Fonda za nauku, kod Fonda za inovacijonu delatnost, ali imamo puno prijava i za inostrane projekte. Znači, na primjer, kao sa trenutno jedan projekat je krenuo upravo 1. novembra, a finansiran od Evropske unije, a u stvari projekat je u okviru Interregipa prekogranične saradnje, programa prekogranične saradnje sa Mađarskom, gde u stvari krećemo da osnujemo jedan centar za mlade da se obučavaju, da naprave svoj proizvod, prehrambeni proizvod, da nauče da odrade pregled literature, da kreiraju eksperimente, potom da izrade svoj prehrambeni proizvod prilagođen potrošačima, a i da odrade ekonomsku analizu na čelu sa zaštitom životne sredine. Planovi su definitivno veliki i mogu slobodno da kažem da je misija fakulteta velika. Kada gledamo i slušamo ovo što nam sada pričali, možete slobodno se pohvaliti svim rezultatima kako ste mi nabrali, također da ste i među 10 najcitiranijih naučnika univerziteta u Novom Sadu. Jeste, upravo naši profesori su najcitiraniji. Imamo čak 3 profesora koji su u stvari najcitiraniji u proteklih par godina. To je profesor Zoran Zeković, profesor Branimir Pavlić i profesor Vladimir Tomović. Znači, profesor Zeković i Pavlić, oni su sa polja farmaceutskih nauka, a profesor Tomović je sa prehrambenog inženjerstva. Može vam čestitam na svim rezultatima, planova ima. Mi ćemo i dalje nastaviti da vas pratimo. Eto, neki projekti su krenuli u realizaciju. Verujem da se vidimo uskoro, da malo više pričamo o svemu tome. Jeste, hvala lepo. Hvala vama najlepše.